Dobro večer, ovo je Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Burne reakcije u regiji nakon intervjua Bakira Izetbegovića o priznanju Kosova iz njegovog kabineta poručuju, srbijanski mediji plasirali su lažnu vijest. Je li najbolja opcija da brza cesta Sarajevo-Beograd ide preko trase Vardišta i Višegrada? Povećava se broj žrtava zemljotresa u Iranu, više od 540 osoba smrtno stradalo. I u našoj zemlji je obilježen svjetski dan dijabetesa, broj oboljelih raste, a pomoć države izostaje. Jučerašnji intervju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića na Deutsche Welleu izazvao je brojne reakcije u Republici Srbiji, ali i kod nas. Kao sporan se navodi Izetbegovićev odgovor na pitanje novinara o priznavanju Kosova. Reakcije se još ne smiruju, a oglasili su se iz predsjedništva BiH, ali i novinari koji su radili intervju. Zašto vi ne priznajete Republiku Kosovo i da li ćete vi priznati Republiku Kosovo neko dobu? Za priznanje Republike Kosovo i za ne samo to, nego za poboljšanje odnosa sa Kosovom, recimo za vizni režim, potreban je konsenzus na nivou BiH. Dakle, ja sam taj koji je uporno tražio da se u najmanju ruku riješi ovi tehnički problemi, komunikacije ljudi, biznismena, Bosna i Hercegovina trpi ekonomski zbog toga što ima problem u komunikaciji roba i ljudi sa Kosovom. Ja sam onaj koji je tu jedan generator, koji gura te stvari da se desi. Mislim, možete naravno pretpostaviti ko je taj koji je tu kočnicu podrži. To su srpski političari u Bosni i Hercegovini koji su često rigidniji od srbijanskih političara. A bez trojke ne možete rješavati međunarodne odnose. Ovo je dio razgovora člana predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića za Deutsche Welle. Ovako je to izgledalo kada je Tanjug objavio ovu izjavu. Iz kabineta Izetbegovića pojašnjavaju. Dijelove intervjua kojeg je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović dao njemačkom Deutsche Welleu, novinska agencija Tanjug prenijela je netačno, izvan konteksta i tendenciozno, iskrivljujući samu suštinu izjave. Novinska agencija Tanjug ocjenjuje da Bakir Izetbegović svojim saopštenjem u kojem optužuje ovu agenciju za lažnu vijest ne demantuje ništa od onog što je rekao, a ova novinska agencija prenijela, pa ni svoj politički stav o nezavisnosti Kosova. Očito da je priznanje Kosova kamen spoticanja između BiH i Srbije, pa tako se danas oglasio i predsjednik Aleksandar Vučić. Nemojte da postavim pitanje šta bi bilo da sam ja rekao bilo šta slično. Ceo svet bi nam pao na glavu. Šta bi bilo da sam izgovorio, ne daj Bože da Republika Srpska treba da bude nezavisna, pa ja mislim da bi me oterali u Hag u roku od 15 dana. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović, komentarišući izjavu Izetbegovića, rekao je da će službeni stav BiH prema Kosovu pratiti službeni stav Beograda. Što se tiče pozicije Kosova, mislim da oko toga također imamo jedan jasan stav. Ja bi to mogao nazvati faktički našim službenim stavom u Bosni i Hercegovini, da odnosi prema Kosovu će biti onakvi kako je moramo jednostavno usuglasiti sa prijateljima s kojima ćemo imati službenu posjetu 6. i 7. u Beogradu, u Srbiji. Znači, ne dolazi u obzir bilo kakva rasprava o bilo kakvim temama, a da na toj razini to nije suglašeno. Oglasio se i predsjednik RS-a Milorad Dodik. Poručuje da izjava Bakira Izetbegovića o Kosovu predstavlja ozbiljan udarac Srbiji i da bi on poslije ovoga trebao da postane persona non grata u Srbiji. Bakir Izetbegović je srpski neprijatelj broj 1. Udario na Srbiju, udario na pitanje njenog teritorijalnog integriteta, drži lekcije u unutrašnjim odnosima. Vidite, Erdogan je bio skoro tamo na Sandžak pa nije to rekao. A Bakir Izetbegović iz Sarajeva to govori. Napao bi Republiku Srpsku, on je naš neprijatelj broj 1. Ministar vanjskih poslova BiH za federalnu televiziju je rekao da u RS-u i opozicija i vlast imaju iste stavove na neka pitanja, pa i o Kosovu. U Beogradu je najavljeno više različitih sastanaka na kojima bi se tamošnje najviše institucije trebale izjasniti o navodno spornoj izjavi Izetbegovića. Između ostalog, kako prenose tamošnji mediji, Vučić je za četvrtak najavio sjednicu Savjeta za nacionalnu bezbjednost Srbije. Na ovu situaciju oglasili su se i novinari koji su radili intervju. Ističu da izjava nije izvučena iz konteksta, već je potpuno pogrešno citirana. Mislim da su izjave u intervju koji je gospodin Bakir Izetbegović, bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine, dao u Deutsche Welleu potpuno
Dakle, jednostavno, ja to ne mogu čak nazvati ni fake news. Dakle, one su potpuno pogrešno prenesene i mislim da su izazvale upravo takvu lavinu reakcija, jer neki ljudi nisu ni pogledali intervju. Ja sam se sinoć pitala jesmo li mi zapravo radili ta intervju. Tenzije na relaciji BiH-Srbija se zaoštravaju. Možda je to i očekivano, jer naredne sedmice je presuda Ratku Mladiću, koja je izuzetno bitna i za nas i naše prve komšije. Visoki predstavnik Valentin Inzko izražava duboku zabrinutost zbog nedavnih izjava pojedinih visoko rangiranih političkih i institucionalnih lidera koje podsjećaju na tragične sukobe iz 90-ih i koje nisu u skladu sa dugoročnim naporima na promociji mira i stabilnosti Bosne i Hercegovine. Kaže da je Bosna i Hercegovina jedinstvena zemlja koja se sastoji iz dva entiteta. Entiteti nemaju pravo da se odcijepe od Bosne i Hercegovine i u pravnom smislu postoje isključivo temeljem Ustava BiH. Sve stranke moraju poštivati institucije Bosne i Hercegovine te im omogućiti da neometano djeluju i donose odluke, rekao je Inzko. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici prihvatilo je poziv predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića za zvaničnu posjetu Srbiji od 6. do 7. decembra ove godine. Članovi predsjedništva su između ostalog primili k znanju i izvještaj Vijeća ministara BiH o aktivnostima u okviru procesa evropskih integracija naše zemlje sa posebnim osvrtom na upitnik Evropske komisije. A Bosna i Hercegovina će do 15. decembra kompletirati odgovore na upitnik Evropske komisije, a još su dva uslova za kandidatski status naše zemlje. To su povećanje akciza i usvojeni budžeti na svim nivoima u BiH. Rekao je ovo između ostalog predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović na tradicionalnoj kafi sa novinarima. Naglasio je da je aktivacija mapa izvjesna ako se promjene donose unutar Bosne i Hercegovine. Dragan Čović neće prisustvovati prijemu povodom obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine, jer kako tvrdi, tada neće biti u zemlji, a njegov zahtjev za prolongiranjem nije uvažen. Bojim se da način kao smo to uradili svjesno ide ka tome da taj dan obilježe isključivo bošnjački narod, ili čak bi rekao predstavnici SDA. Ne znam zašto je to sve trebalo uraditi na ovaj način, ali evo, to vam je jedina istina, tako da... Žao mi je zbog svih onih koji drže do ovih datuma. Predstojeće presude u Haškom tribunalu Ratku Mladiću i šestorci samoproglašene Herceg Bosne neće donijeti ništa spektakularno i kakve god da budu, tumačit će se na tri različita načina. Posebno se osvrnuo na presudu Prliću i drugima. Ja imam svoje privatno očekivanja i uverenje da će ta presuda biti mnogo, mnogo blaža i po sadržaju i po konačnom definiranju onog što sudsko vijeće petočlano treba odraditi, ali kako god bude, mi opet trebamo nastaviti živjeti. Čović kaže da će prilikom posjete Beogradu govoriti o granici dviju zemalja, te se nada da će narednih 15 dana usaglasiti sva pitanja i da će članovi predsjedništva BiH otići u Beograd sa jedinstvenim stavom. Sutra će se u Mostaru sastati sa liderom SBB-a Fahrudinom Radončićem. Naveo je da će učiniti sve da HNS izađe zajedno na izbore i da se time pošalje poruka svima koji imaju namjeru eliminirati Hrvate iz političkog predstavljanja. U tom pogledu intenzivirat će komunikaciju sa međunarodnim institucijama da bi se konačno došlo do izbornog zakona. DF i SDP traže vanrednu sjednicu predstavničkog doma Parlamenta Federacije sa samo jednom tačkom dnevnog reda, predlogom izbornog zakona. Klubovi zastupnika ove dvije partije danas su zvanično predali pismeni zahtjev za održavanje vanredne sjednice. Kako su ranije istakli, prijedlog ovog zakona maksimalno je usklađen sa Ustavom Bosne i Hercegovine, Ustavom Federacije te izbornim zakonom naše zemlje. Predstavnici gradova iz Srbije i BiH koji su zainteresovani za izgradnju brze ceste Beograd-Sarajevo okupili su se danas u Goraždu da bi poslali poruku nadležnim organima Srbije i Bosne i Hercegovine o potrebi utvrđivanja buduće trase preko Vardišta i Višegrada. Jednoglasni su u ocjeni da je to prilika za ispravljanje višegodišnje nepravde prema gradovima Podrinja, ali i onima koji se geografski nalaze u Srbiji. Kuda ide buduća cesta Beograd-Sarajevo, pitanje na koje postoji dva odgovora. Prvi je da će buduća trasa ići preko Bijeljine i Tuzle, a drugi preko Užica, Vardišta i Višegrada. Ova druga trasa razlog je današnjeg okupljanja regionalnih predstavnika općina i gradova BiH i Srbije, koji imaju svoju argumentaciju zašto je baš ta trasa prihvatljiva. Učesnici današnjeg sastanka bili su jednoglasni u ocjeni kako bi eventualna odluka da se brza cesta Beograd-Sarajevo gradi trasom preko Vardišta i Višegrada naprosto ove inače pasivne krajeve preporodila. I evo šanse sada Sarajevu, Banja Luci i Beogradu da isprave konačnu grešku prema Podrinju,
prema Sandžaku, kao i dijelovima, da kažem, tromeđe Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije. Sa osnovnim ciljem, a to je posticanje održivog razvoja i na kraju krajeva ujednačenog razvoja svih područja u širijem i užijem okruženju. Podrška je stigla i sa strane Srbije. Što podrazumeva automatski daje da mi, makar sa naše strane, imamo potpunu posvećenost i odlučnost da gradimo vezu na relaciji Beograd-Sarajevo ovom našom trasom koja je, kao što sam rekao, u zajedničkom interesu. Danas smo uspjeli čak i da nadiđemo one usko lokalne motive, pa čak i usko etničke, jer smo vidjeli da ovdje danas sudjeluju predstavnici političkih struktura i bošnjačkoga i srpskoga naroda, što po meni predstavlja jedan važan, dakle, kulturno-civilizacijski iskorak. Jednako bi nam bio blizu i Beograd i Bar. Sve one probleme koje privrednici iz ovog nerazvijenog kraja imaju za izvoz robe u svijet, otvaranjem ovog koridora preko luke Bar bi išli normalno. To mi ne treba vježnje. Dovoljno smo rekli. Sa tokom današnjeg sastanka bit će upoznati predstavnici najviših nivoa vlasti u obje države kako bi kod donošenja konačne odluke o trasi puta Beograd-Sarajevo imali u vidu potrebe i želje stanovnika tih dijelova Srbije i BiH koji na ovakav infrastrukturni projekt čekaju decenijama. Viši sud u Beogradu je na uslovne kazne zatvora od po 5 i 6 mjeseci osudio četvoricu optuženih za paljenje američke ambasade u Beogradu 2008. godine. Poslije protesta Kosovo je Srbija. Trojica su oslobođena optužbi. U obrazloženju presude se navodi da su osuđeni jer su uz pomoć više nepoznatih osoba kamenjem gađali američku ambasadu, razbili prozore na zgradi u koju su ubačene baklje, što je izazvalo požar. Iz američke ambasade u Beogradu navode da su začuđeni što u sudskom procesu niko od optuženih nije osuđen na zatvorsku kaznu. Treba da se reši i krivično, ali je pitanje ko odgovara za to. Da li onaj ko je naredio da se ukloni obezbeđenje ispred ambasade ili grupa momaka iz unutrašnjosti koja slučajno dođe tu, dere se i baca kamenje kao i stotine drugih ljudi. U Odjeljenju za ratne zločine Višeg suda u Beogradu formalno iz početka krenulo suđenje osmorici optuženih za ratni zločin nad civilima u Kravicama kod Srebrenice u julu 1995. godine. Iako je tužilaštvo za ratne zločine tražilo da se suđenje nastavi tamo gdje je prekinuto prije odbacivanja optužnice iz formalnih nedostataka, u junu ove godine sudsko vijeće je to odbilo, pa je na suđenju danas pročitana optužnica. Optuženima je krajem 2016. prvi put počelo suđenje, a svi optuženi se brane sa slobode. Na početku suđenja su negirali navode optužnice. Iran je objavio da su okončane operacije spašavanja na područjima koje je u nedjelju pogodio snažan zemljotres u kojem je poginulo najmanje 540 osoba, a 8000 povrijeđeno. Iranci koji su nakon zemljotresa ostali bez domova na veoma niskim temperaturama očajnički mole za pomoć. Vlasti pokušavaju dopremiti pomoć u najgore pogođenu pokrajinu. Povećava se broj žrtava razornog zemljotresa jačine 7,3 stepena Richterove skale koji je u nedjelju pogodio Iran. Prema posljednjim podacima najmanje 540 osoba je poginulo, a 8000 povrijeđeno, što taj zemljotres čini najsmrtonosnijim u Iranu u posljednjih 10 godina. Najviše je stradalih u pokrajini Kermanshah koja graniči s Irakom u kojem je poginulo 15 osoba, a više stotina povrijeđeno. Izgubio sam 3 člana porodice, sina, snahu i unuče. Jedan član porodice je povrijeđen. Bolnice u obližnjim pokrajinama primile su mnoge povrijeđene, dok su stotine teško povrijeđenih prevezeni u bolnice u Teheranu. Protekla 2 dana imali smo više od 1000 pacijenata. Još radimo na pomoći preživjelim i spašavanje će se nastaviti koliko god bude potrebno. Operacije spašavanja na zapadu Irana su okončane jer su prema tvrdnjama zvaničnika male šanse za pronalazak preživjelih. Svi napori su usmjereni na one koji su se uspjeli spasiti. Kako mogu završiti tako brzo u gradu sa hiljadama ljudi i porodica? Sklanjanje ruševina je tek počelo. U Tehranu su mjesec raščišćavali ruševine jedne višespratnice nakon požara u januaru. U potresu koji se osjetio u brojnim iranskim regijama oštećeno je više od 30.000 kuća, a najmanje 2 sela su potpuno uništena. Hiljade Iranaca smješteno je u improvizirane kampove. Mnogi su, uprkos hladnoći, noć proveli na otvorenom u strahu od novih potresa. Kao neko ko služi vama,
nećemo vas ostaviti same. Bićemo uz vas, uz sve ljude provincije Kermanšah. Ruhani je tokom posjete pogođenom području obećao brzu obnovu razorene regije, te najavio istragu zbog ogromne štete na objektima izgrađenim u okviru državnog projekta, uglavnom u vrijeme bivšeg predsjednika Mahmuda Ahmedinedžada. U Sarajevu je u organizaciji Saveza sindikata policije i uposlenika MUP-a Federacije održan sastanak predstavnika sindikata policijskih službenika 7 kantonalnih MUP-ova, sindikata SIPE i granične policije Bosne i Hercegovine. Tvrde da predlog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, koji je u parlamentarnoj proceduri, drastično umanjuje njihova stečena prava, te da ne smije biti usvojen. Nekoliko dana pred sjednicu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine sindikalisti još jednom upozoravaju na njegove nedostatke. Traže da se zakon obori, a prema njihovim riječima to im je obećao lider stranke za bolju budućnost Fahrudin Radončić. S obzirom na to da je ova stranka dio vlasti, nadaju se da će obećanje biti ispunjeno. Ali ako se to ne desi, pripremaju se za neželjeni scenario. Ukoliko i 21. dođe do usvajanja tog zakona, policijski službenici na nivou federacije, to u stvari ovih 7 kantona, a tu sa nama je i SIPA i državna granična služba, iće sa protestima. Ukoliko ipak dovoljan broj zastupnika podigne ruku za ovaj zakon, odlaskom u penziju policijski službenici bi imali niža primanja u odnosu na one koji u penziju idu prema sadašnjem zakonu. Prilikom obračuna penzije u prosjek oko 30% će penzije manje. A to u nekoj sumi iznosi negdje od 200 do 400 maraka u zavisnosti od čina koji policijski službenik obavljava. Kažu da vlada Federacije Bosne i Hercegovine kao predlagač zakona prilikom njegove izrade nije ispoštovala odredbe zakona o radu, prema kojima je morala obaviti konsultacije i sa reprezentativnim sindikatima policije. Sudbina zakona trebala bi biti poznata naredne sedmice. Bivši radnici iz Sarajevske hidrogradnje, firme koja je otišla u stečaj, protestovali su pred zgradom vlade federacije. Traže ispunjenje zahtjeva koji su im davno obećani, a među kojima je najbitnije penzionisanje oko 240 radnika, te 8 plata na koje imaju pravo prema zakonu o stečaju. Radnici su tražili sastanak sa premijerom federacije Fadilom Novalićem, međutim do toga nije došlo. Protesti će biti nastavljeni sutra, za kada su najavili i podizanje šatorskog naselja. Kamere mreže bilježe sukob političkih neistomišljenika u Krajini, reketiranje privrednika i prijetnje zbog kritika. Reporteri istražuju kome prijete, koga reketiraju, a koje komunalno preduzeće uzgaja žitarice i gradi autoputeve. Tragaju za direktorima zločincima u Šamcu, građanskim neposlušnim u Republici Srpskoj, pitaju čiji registar kazuje više od akcije. Mreža je na programu odmah nakon dnevnika. U Sarajevu sastanak o temi procjena potreba kantonalnih skupština u federaciji u vezi sa kapacitetima za poslove evropskih integracija. Istaknuto je da kantonalne skupštine imaju veoma značajnu ulogu u usklađivanju BH zakonodavstva sa Evropskom unijom, te da će ovakvi projekti omogućiti jačanje kapaciteta kantona u donošenju odluka u procesu EU integracija. Dom naroda igra svoju ulogu u procesu europskih integracija, budući da su izaslanici koji dolaze u Dom naroda parlamenta federacije direktno izabrani iz županijskih skupština. Naravno imamo i svoju ulogu koju imamo u procesu donošenja zakona iz svih zakona, pogotovo onih zakona iz zajedničkih ili podijeljenih nadležnosti. Neophodna nam je vertikalna saradnja. Vertikalna saradnja između Doma naroda i Federalnog parlamenta Bosne i Hercegovine, kao i horizontalna saradnja unutar kantonalnih skupština. Delegacija Vojnog komiteta NATO-a prvi put je posjetila Bosnu i Hercegovinu. Na sastanku sa predstavnicima Ministarstva odbrane i Oružanih snaga BiH razgovarali su o postignućima, ciljevima i izazovima sa kojima se naša zemlja susreće na putu ka članstvu u NATO savezu. Sigurnosne prijetnje poput ekstremizma, terorizma i ilegalnih migracija su svima zajedničke i potrebno je da BiH što prije postane članica NATO-a, rečeno je na sastanku delegacija. Problem je perspektivna vojna imovina koja još nije uknjižena na BiH. Predstavnici Bosne i Hercegovine se nadaju da će Vojni komitet NATO-a lobirati za našu zemlju kod političkog dijela Saveza.
Mislim da pored izvršenja talinskog uvjeta za koje od određenog broja lokacija mi ne možemo uknjižiti iz realnih i objektivnih razloga, tu mora postojati razumijevanje kod naših partnera u NATO savezu. Odluka o aktiviranju mapa za BiH nije vojna, nego politička. Mi iz vojnog komiteta možemo samo dati preporuku, a naša preporuka za BiH će biti pozitivna. Sljedeće zasjedanje ministara vanjskih poslova zemalja članica NATO-a je u decembru. To je prilika da se prenesu poruke sa današnjeg sastanka. Da su na taj način dostojno reprezentirali državu Bosnu i Hercegovinu, istovremeno pokazujući koliko smo daleko otišli u segmentu reforme obrane, pa da budemo iskreni pokazali i da zaslužujemo da nadležni autoriteti odobre punopravno članstvo Bosne i Hercegovine u MAP-u. Mnogo toga jeste urađeno. Ipak, uslov postavljen Bosni i Hercegovini u Talinu je bio jasan, knjiženje sve vojne imovine. Podsjećamo, prilikom posjete BiH u septembru, oficir za vezu glavnog štaba NATO-a Tanija Hartman je naglasila da taj uslov ostaje nepromijenjen. Tradicionalnom šetnjom za dijabetes i mjerenjem šećera u krvi u Sarajevu je obilježen Svjetski dan dijabetesa. Statistika udruženja oboljelih od dijabetesa kaže da ih je u Federaciji Bosne i Hercegovine više od 300.000. Broj bi zvanično trebao biti poznat nakon uspostave registra oboljelih od ove bolesti. Međutim, važnija je činjenica da pomoć države izostaje. Lavovsko srce nadimak je koji nosi Kenan Memišević. To je dječak koji je sa 11 godina obolio od dijabetesa i kojem je odmah uključena inzulinska terapija. Ni nakon 2 godine ovaj dječak ne odustaje od borbe, a bolešću prkosi sportom. Ovaj odlikaš je viceprvak države u karateu i treće plasirani na Balkanskom prvenstvu. Prije treninga moram izmjeriti šećer i da vidim ako je nizak da nešto pojedem, ako je visok da davim inzulin, ako mi padu usred treninga, onda nešto pojedem, opet trenac imam razumijevanja za to i na kraju opet priključim pumpcu. Veliki borac je i Kenanova mama. Tvrdi bilo bi lakše kada bi imali veću podršku države. Ističe problemi su brojni od nedovoljnog broja trakica za mjerenje šećera do inzulinskih pumpi za koji su potrebni setovi koji koštaju 350 maraka mjesečno. Apsurd je i da samo do 15. godine imaju pravo na invalidninu. Naša su djeca 100% invalidi, naravno zna se zašto. Ukida im se ta invalidnina sa 15 godina kao da su potpuno ozdravili, odnosno kod nas to snizi na 60% da djeca ne bi imala tuđu njegu i pomoć. Tačnim brojem oboljelih se kalkuliše. Iz udruženja oboljelih od dijabetesa u Federaciji kažu da ih je više od 300.000, dok zvanične institucije imaju svoje podatke. Da bi se to izbjeglo, moguće rješenje je uspostavljanje e-registra oboljelih, da bi konačno bio utvrđen tačan broj. Jedini pravi i za sad zvanični podaci, mi u kantonu Sarajevo registriramo oko 18.500 osoba oboljelih od dijabetesa. Prema našim statističkim podacima, u kantonu Sarajevo imate cirka 30.000 dijabetičara. Neki barataju statistikama, a činjenica je da raste broj oboljelih od dijabetesa, i to najviše djece. Stoga nema opravdanja što pomoć države izostaje, jer je obaveza ove zemlje da se brine o Kenanu i drugoj oboljeloj djeci. Fudbalski baraž za učešće na predstojećem svjetskom prvenstvu u Rusiji sinoć je donio senzacionalan ishod o kojem priča cijela planeta. Fudbalska reprezentacija Švedske plasirala se na svjetsko prvenstvo 2018. godine nakon što su u Milanu u revanš meču baraža odigrali 0-0 sa domaćom selekcijom Italije. Italija je u šoku. Azura nakon gotovo 60 godina neće biti na svjetskom nogometnom prvenstvu. Švedska je u prvoj utakmici prije 3 dana ostvarila pobjedu od 1-0, što im je bilo dovoljno da ostvare plasman na mundijal iduće godine, prvi put nakon 2006. Italijani su danas, moglo bi se reći, u žalosti, s obzirom da njihov izostanak sa svjetskih prvenstava posljednji put se desio još 1958. godine. Nema se šta reći, ovako je trebalo da bude. Bili su užasni. Italija se nije plasirala na svjetsko prvenstvo. To je sramota. Prava sramota. Nakon osvajanja svjetskog prvenstva 2006. godine, po četvrti put, Italija je u naredna 2 izdanja ispala u grupi. Selektor Gian Pietro Ventura na križu je srama, a njegovo izvinjenje navijačima neće smiriti strasti na Apeninima. Osjećam da se moram izvinuti Italiji za ovaj rezultat. To je sve što imam da kažem. Nismo očekivali da će se ovo dogoditi. Ovo je stvarno tužno. Italijanski mediji su sa naslovnica poslali poruku za izostanak sa svjetskog prvenstva u Rusiji. Corriere dello Sport
i Liberoa poručuju sve ih otjerajte, odnosno smrt na San Siru, a Gazeta dello Sport donosi naslov Apokalipsa. Eliminacija Italije je i sportska tema broj 1 u Europi, a britanski Guardian je sve opisao pod naslovom Kraj svijeta. Ova utakmica je bila posljednja reprezentativna za 40-godišnjeg golmana Gianluigi Buffona, koji je sinoć ostvario 175. nastup za Italiju, vjerovatno najtužniji u karijeri. Za kraj dnevnika, poštovani gledaoci, informacija da je u sarajevskom naselju Alipašino polje izbio požar većih razmjera. Više detalja imat ćemo svakako u našem trećem dnevniku, a ostali vijesti sa sportskih terena ima Danijela Mijatović u dnevniku. Toliko. Vama hvala na pažnji i doviđenja.